Davne 1971. godine na gradskom stadionu u Užicu i na još nekoliko borilišta održane su međuopštinske omladinske sportske igre. 1620 sportista iz 19 opština i gradova došlo je u grad Užice kako bi učestvovalo u 13 sportskih disciplina. Sada, 53 godine kasnije, upravo na ovom stadionu sutra od 18 časova biće svečano otvaranje 59. MOSI, čiji je ovogodišnji domaćin grad Užice. Sve je spremno za početak ovogodišnjih MOSI igara. 59. po redu međuopštinske omladinske sportske igre ove godine održavaju se u Užicu. Pune 53 godine čekali smo ovaj trenutak i zato sa nestrpljenjem očekujemo početak manifestacije, gde će oko 2000 takmičara se nadmetati u raznim disciplinama, ali imati priliku da učestvuju i posećuju ostale sadržaje koje smo za njih pripremili. A sve naše sugrađane pozivam da sutra u 18 časova svojim prisustvom na ovom stadionu, gradskom stadionu, uveličaju početak, odnosno ceremoniju otvaranja 59. međuopštinskih omladinskih sportskih igara. Oko 2000 sportista doći će u grad Užice i učestvovati u različitim sportskim disciplinama. Svako od njih imaće sve uslove kako bi mogao uživati u sportskom delu, ali i kasnije u zabavno-kulturnom programu. Sportisti iz 29 opština iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, preko 2000 sportista biće smešteno na par lokacija u našem gradu. Kolektivni smeštaj biće u studentskom centru, razvojni centar u Krčagovu, učenički dom, dom Petar Radovanović, dom u Koštici. Također svi hosteli, hoteli u gradu i okolini biće puni, kao i individualni smeštaj u domaćinstvima u našem gradu i u okolini. Ovom prilikom mogu da kažem da će svi sportisti koji se nadmeću u raznim disciplinama imati adekvatne uslove, imaće vrhunske uslove za prave sportske utakmice, nadmetanja. Ovogodišnje 59. MOSI svim sportistima, ali posetiocima, nude različite sadržaje u okviru kulturno-zabavnog programa. Što se tiče koncerata u sklopu ovog događaja, MOSI atmosferu potpuniće Dejan Petrović i Big Band, Amadeus Band, Željko Vasić, kao i grupa Kerber.